Ovaj projekat grada za izgradnju saobraćajnice je izuzetno značajan za Eliksir Zorku, posebno u smislu organizacije, komunikacije i prilaza luki, koji je operativno u okviru Eliksir Zorke od marta prošle godine. Ovom saobraćajnicom dnevno prođe preko 200 kamiona, tako da se taj značaj još više povećava u tom smislu. Lučka ulica povezaće luku, koja treba da počne sa radom u maju mesecu, sa svim privrednicima u gradu. To je saobraćajnica koju radi grad kako bi omogućio svakom privredniku u gradu da ima konkurentniji, jeftiniji, kvalitetniji, brži transport. Ovo je poprilično ozbiljna i zahtevna saobraćajnica koja treba da se prvenstveno bude na najbolje mogućem nivou za teški saobraćaj, za teretni saobraćaj svake vrste, i ono što vidim za sad, ovi radovi dobro napreduju. Dobio sam informaciju da će biti završeno do kraja aprila. Grad je počeo sa akcijom asfaltiranja 46 ulica u gradu. Nakon Lučke i ulice Kosta Abraševića počeće asfaltiranje u ulicama Vojvode Mišića i Popa Karana, a zatim i u ostalim planiranim ulicama po gradu.